Dobro večer svima i dobrodošli ponovo u jedan specijal koji naša ekipa Piramide radosti pravi za vas. Ovoga puta ponovo Euro specijal i ovoga puta tema je onako dosta interesantna zbog toga što ne verujem da baš mnogo ljudi zna mnogo o ekipi Svantu Georgija, timu sa kojim se Partizan u Moldavi sastaje u utakmici drugog kola kvalifikacije za Ligu Evrope. Odmah da kažem da sama ideja da Partizan igra sa jednom moldavskom ekipom jasno stavlja stvari u pravu perspektivu. Partizan je veliki favorit u tom meču, jako se igra na strani, iz prostog razloga što u Moldavi postoji samo jedan klub koji može nešto da ozbiljnije zapreti ekipama iz ostatka Evrope, iz ovih ozbiljnijim evropskim ekipama sa nekakvim pedigreom, i to je Šerif iz Tiraspolja. Jako dobro znamo šta je Šerif iz Tiraspolja radio u posljednjim godinama u Evrokupovima, dakle to nije neka velika ekipa, ali je ekipa koja onako sasvim se solidno nosi za standarde istočne Evrope. Što se ostalih timova iz Moldavije tiče, tu nema baš previše uspeha. Svantu Georgije je deo tog novog talasa moldavskog fudbala. Oni i ekipa Petrokluba su dva nova tima koja su uspela da se ubace u prazan prostor koji je ostao kada je došlo do velikih promjena strukture moldavskog fudbala. Zimbru iz Kišinjeva kada je prestao da bude toliko bitan faktor u Moldavskoj ligi i sada su oni tu uskočili su tamo gde su bili nekada Nistru i još nekoliko ekipa koji su igrale Evropu redovno, Milsami Orhej takođe, oni su do duše još uvijek tu stalno kao zakucana četvrta ekipa, ali Petrokub i Svantu Georgije su timovi 2 i 3 bez ikakve dileme. Oni su to potvrdili i prošle sezone, plasmanom u vrh šampionata. U ovom trenutku oni se bore za drugu i treću poziciju. Šerif u ligi posle prvog kruga, posle 9 kola, nema nijedan izgubljen bod, ovi su jedni i drugi tu negde oko 20 bodova. I druga stvar je da igrali su finala oba kupa moldavska tokom ove godine, kup federacije koja je neka vrsta nešto, hajde da ga zovemo pandanom Liga kupa, i tu je Svantu Georgije dobio finale 2-0 i u kupu Moldavije koji ste mogli, ukoliko ste imali nerava da odgledate na sport klubu tamo negde 1. jula ili beše 30. juna, nije ni bitno, utakmica koja je trajala 120 minuta bez golova i bez mnogo prilike, i na kraju je Petrokub uspeo da pobedi Svantu Georgije i da uzme kup, i oni su takođe na taj način stigli do Evrope. Međutim, kvalitet te dve ekipe je vrlo ograničen. Pre svega radi se o klubovima koji su veoma mladi. Svantu Georgije je ekipa koja je formirana početkom ovoga veka, ali nije imao seniorsku ekipu sve do 2008. godine. Tek su tad počeli da se takmiče, ušli su u prvu ligu, ispali ubrzo iz nje i tek su 2017. stvarno ušli u elitni rang takmičenja i vrlo brzo su uspeli da napreduju velikim koracima i da eto još 2019. osvoje treće mesto u šampionatu i u ovom trenutku da se bore za dobru poziciju. Moldavska liga se igra po sistemu proleće i jesen, međutim, s obzirom na sve što se događalo ove godine i na to da nisu mogli da igraju fudbal sve do početka jula, rešili su da se vrate na normalan sistem i iskoristit će praktično taj period od jula do sledećeg proleća da odigraju tu prelaznu sezonu, tako da praktično su progutali jednu sezonu, jer obično kada ekipa prelaze iz jednog u drugi režim, obično odigraju jednu skraćenu sezonu, polugodišnju. Jednostavno ovoga puta nije to bilo moguće zbog pandemije, tako da su taman iskoristili to i kreću sa normalnim šampionatom u Moldaviji koji će trajati dugo. Sad, tim o kojem se radi je onako dosta iskusna ekipa, preporno fudbalera koji imaju silne godine takmičenja u najvišem rangu domaćeg fudbala ili imaju nekoliko godina nastupa u ostalim ekipama, u ostalim zemljama istočne Evrope, čak vrlo često i u ruskim ekipama, mada to po pravilu budu ili drugoligaške ekipe ili neki od onih najslabijih koji uđu u prvu ligu. Recimo najopasniji njihov fudbaler Suvorov je uspeo da osvoji svoje vremena sa Mordavijom i Saranska drugu ligu, rusku federativnu ligu, odnosno federalnu ligu. Međutim, kada su uspeli da se plasiraju u elitni rang takmičenja, to je ono leto kada su doveli, ako se sećate, dva bivša zvezdina igrača Letaleka i Donalda, koji su kasnije prešli u Zvezdu posle godinu dana. Oni su, toga leta je Suvorov prodat i to u Moldavsku ligu nazad, pa je posle igrao još nekim ligama bivšeg Sovjetskog saveza, ali ništa posebno bitno.
nekoliko fudbalera ima iskustvo, u najboljem slučaju sa Poljskom, kao što je on igra za Krakoviju nekoliko sezona, i imaju nekoliko internacionalaca iz Ukrajine, iz Belorusije, glavni napadač im je Belorus, 3 Ukrajince imaju. Ukrajinci su po pravilu bivše deca Dinama iz Kijeva, koji nikad nisu prošla ni blizu prve selekcije Dinama iz Kijeva, pa su neki od njih išli u čuvenu ekipu Desna Černihov, koja je neka vrsta, malo podsjeća na ono kako ovde funkcioniše Voždovac, u smislu da kupi igrače koji ne prođu u selekciju u ekipi Dinama iz Kijeva, pa dobiju šansu odmah. I ako ste ispratili ukrajinski šampion prošle godine, je to donalo dosta dobre rezultate. Ali ni u Desnoj se nisu baš previše naigrali, zato su i završili u Moldaviji. Čovjek koji je njihov glavni strelac ove godine, još pritom i prvi asistent, dakle posle 7 kola, 5 golova i 4 asistencije ima, u pitanju je beloruski fudbaler Volkov, koji je prošlu sezonu proveo u svojoj domaćoj ligi u timu Šahtjera, u timu, izvinjavam se, Gorodeje, i postigao samo 2 gola. Godinu dana pre toga igrao, u prethodne 2-3 sezone igrao za Vitebsk i za Gomelj, ni u jednoj sezoni nije prebacio 5 golova, i onda je došao u Moldaviju praktično na samom početku nove sezone 5 golova plus 4 asistencije. Mislim da to najviše treba da vam kaže otprilike gde stoji Moldavska liga. Sad, sa druge strane, mogli ste da pratite veoma opširno beloruski šampionat tokom ovoga perioda, jer su oni jedini igrali kroz celu pandemiju, tako da ste mogli da vidite koje su snage ekipa. I Šahter Soligorski, koji je tim koji valjda igra najbolje ove sezone u beloruskoj ligi, je ispao upravo od Svantog Georgija na penale. 0-0 je bilo, kao što sam rekao, bilo je 0-0 i u finalu kupa protiv Petrokuba, dakle ekipa koja je navikla da igra bez golova, i ukoliko se povedemo iskustvom koje je drugi beogradski klub veliki imao na Kipru, da je igrao takođe sa timom koji je 2 puta igrao 0-0 bitne utakmice pre nego što je izbacio Zvezdu, treba malo biti oprezan, jer ako se dođe do penala, naravno sve je moguće. Ono što je činjenica, to je da je teško zamisliti da može da se dođe do penala, iz prostog razloga što u ekipi Svantog Georgija nema ni dovoljno kvaliteta, niti dovoljno kvantiteta, što je takođe vrlo važan faktor. Njihov trener Čebotari je preuzeo ekipu, Sergej Čebotari vodi ekipu još od negde 2018. godine, dakle u trenutku kada su ušli kada su se spremali za početak druge sezone u elitnom rangu takmičenja, i sa njim su oni napravili veliki iskorak. Čebotari se drži uglavnom taktike 4-2-3-1, mada smo ga videli čak i u nekim situacijama da igra sa 3 igrača u odbrani, ali ono što je vrlo bitno, igrački kadar koji ima na raspolaganju je veoma neobičan, u smislu da ima jako tanak, jako uzak broj pravih defanzivaca, i onda u utakmicama koje smo prenosili mogli smo da vidimo u nekoliko navrata da igrači iz raznih linija prelaze u razne druge linije, da neko igra jedno poluvreme na krilu, onda drugu igra kao centralni odbrambeni igrač, ili se pomeri sa mesta štopera na mesto zadnjeg veznog, i očigledno je da veliki broj njihovih igrača je dosta polivalentan, što opet ima veze sa tim što su u pitanju uglavnom fudbaleri sa velikim iskustvom. Njihov kapitan, recimo Pamadeala, ima punih 35, 30, sad će 36 godina, i nikada nije napuštao Moldaviju, ali zato u Moldaviju uvek igrao u dobrim ekipama i borio se za Evropu. I radi se o jednom od fudbalera koji mogu da budu vrlo opasni zbog toga što izvode prekide. Njihova 2 fudbalera koji izvode prekide su, čini mi se, ključna opasnost. Generalno, Aleksandar Suvorov je onaj drugi kojeg hoću posebno da apostrofiram. Radi se o plavokosom momku sa brojem 7 i obratite pažnju na njega. Užasno je važno da ekipa Partizana u toj utakmici ne pravi nepromišljene faulove u zoni 20-25 metara, jer se radi o igraču koji zaista vanserijski izvodi slobodne udarce sa te distance, isto tako izuzetno dobar i kod izvođenja kornera, tako da nema potrebe da ekipa rizikuje, jednostavno verujem da je razlika u kvalitetu toliko da može da se svede na minimum broj rizika tog tipa, dakle pravljenje tih prekršaja u zonama odakle bi Suvorov mogao da preti, bilo direktno, bilo kroz asistenciju. Ukoliko bi došlo do situacije da se izvodi korner, tu dolazi nekoliko igrača iz odbrane koji su veoma visoki, ali naravno Volkov je najveća pretnja, s obzirom na to da se radi o jednom visokom i snažnom centarforu, onako pravog razbijačkog tipa, tako da i o tome treba povesti računa. U odbrani u principu igraju
Sa jedne strane Novikov kao super iskusni igrač od 34 godine, sa druge strane relativno mladi tandem Stepanenko-Svinjarenko na levoj strani, gde je Svinjarenko domaći igrač, a Stepanenko Ukrajinac i najčešće Fokša zauzima poziciju desnog beka, ukoliko igraju sa 4 u odbrani, ukoliko igraju sa trojicom, on je u stanju da igra i wing backa po desnoj strani. U odbrani, na pozicijama zadnjih veznih su Plomadala i Smirnov, povremeno i Mandričenko. Mandričenko je opasan zato što šutira sa distance i može da zapreti u prekidu i daje golove. On je dao već 2 gola, iako ima relativno malo minutaža ove sezone. Slivka, Stina i Suvorov su igrači koji prete iz drugog plana pre svega. Stina je, možda bude i napadač, ali najčešće igra ili kao desno krilo ili kao igrač neposredno iza napadača. Slivka je fudbaler koji je centralni vezni ili ofanzivni vezni. Tu se takođe pojavljuje i Močuljak, još jedan od tih ukrajinskih igrača. I jedan fudbaler koga nisam gledao, radi se o Aliju Adamu, momku koji je iz Nigerije i koji je stigao u ekipu pre nekoliko dana, tako da se radi o sasvim novom fudbaleru. U napadu rekao sam već Volkov, momak koji je dao mnogo golova u domaćoj ligi, ali mislim da nema kvalitet da igra na ovom nivou. Nisam pominjao golmana, njihov standardni golman Čebotari je napustio ekipu pre nekoliko dana, preselio se u drugu rumunsku ligu, ekipu Petrolula, i umjesto njega je došao takođe iz druge rumunske lige iskusni golman Kalanča i on još uvijek nema niti minut odbranjeni u ovoj sezoni, ali vrlo verovatno će debitovati upravo u ovom meču, s obzirom na to da je pod suspenzijom mlađeni golman koji je branio u ovom prethodnom periodu. Vrlo neobičan trenutak da se sada, kada su stigli tako daleko za njihove standarde, ipak će igrati sa Partizanom. Partizan je svakako, mislim, Šahter ima prvi strani klub s kojim su igrali, tako da je Partizan daleko najveći klub i ovim je utakmica istorije. Neobično je da prodaju 2 bitne igrača, ali eto, desilo se, rekao sam 2, zato što su prodali i Igora Bondarenka koji igra na poziciji desnog beka i bio je pouzdan sa ubacivanjima lopti, 2 asistencije ima u ovoj sezoni. On je završio u ekipi Floreštija koja se nalazi u donjoj polovini tabela. Grad u kome igra ekipa Svantog Georgija, grad u koji Partizan neće ići, s obzirom na to da stadion baš i nije po standardima. Radi se o mestu koje se nalazi o mestu Soročeni, koje je neka vrsta predgrađa Kišinjeva, zapravo dele kao gradić 15-20 km od Kišinjeva, jedan dosta onako idiličan gradić, jezerce, jedan jako lep zamak koji se vidi sa stadiona gore, mali stadion, mislim cijelo to mesto ima malo preko 3000 stanovnika, stadion koji prima oko 1000 ljudi. Što se tiče utakmice same, ja ako sam dobro shvatio, meč će se igrati na nacionalnom stadionu u Kišinjevu, koji je jedan vrlo pristojan objekat, rekao bih, u boljem stanju od bilo kojeg kod nas u ligi, tako da ne bi trebalo da bude nekih problema. To je stadion na kome su se igrali i sve ključne utakmice unutar Moldavskog kupa i polufinale i finale, tako da su na neki način igrači Svantog Georgija naviknuti na njega, plus tu naravno gostuju kad igraju protiv obe ekipe iz Kišinjeva u ligi. Sve o svemu, mislim da za ekipu Partizana sledi utakmica koja je onako više napor zbog toga što se ide iz domaće lige tamo, pa predstavlja putovanje, nego što će sam taj protivnik napraviti mnogo problema. Samo je bitno da se ekipa koncentriše i da ne pravi gluposti, da se ne prave nepotrebni kiksevi, da se ne prave faulovi koji bi eventualno omogućili Suvorovu da se proslavi i postigne neki gol. Radi se o igraču od 33 godine, nema svrhe proslavljati ga u ovako kasnom trenutku. Eto, to bi bilo ukratko priča o Svantog Georgiju. Mi ćemo iskoristiti priliku da posle utakmice, nisam sad siguran da li ćemo uspeti da se organizujemo tokom večeri ili u petak ujutro, pošto za Zovanju smo uspeli da uradimo večernju varijantu s obzirom na to da se igrala relativno rano, ali verujem da onog trenutka kad počne ova evropska utakmica u večernjim terminima da je mnogo verovatnije da ćemo analize utakmice moći da radimo tek sutra dan ujutro. Tako da ili u četvrtak uveče ili u petak ujutro sačekat će vas analiza gde će kolega Ivan Lončarević sa jednim od nas dvojice, Darkom ili sa mnom, proći kroz čitavu utakmicu i vidjet ćemo šta smo naučili iz toga šta je radio Partizan i nadamo se svakako spremiti ekipu iz Beograda za novu
za novu evropsku avanturu u trećoj rundi kvalifikacija koja su tiže već sledeće nedelje, s obzirom da sada će se svake nedelje igrati Evrokupovi sve dok se kvalifikacije ne završe tamo u periodu od 29. do 1. oktobra. Eto, to bi bilo to za sada. Vi ostanite, gledajte nas i u analizi meča i naravno svakako vidimo se u ponedeljak u redovnoj epizodi Mozart Piramide radosti. Hvala vam što ste tu, veliki broj pretplatnika je već se skupio na našoj YouTube stranici. Nadam se da će vas biti još, s obzirom na to ćemo mi kompletnu komunikaciju čim bude krenulo sa live emisijama obavljati preko toga kanala, dakle toplo preporučujem da budete tu bar u live terminu, naravno i dalje će se naše emisije nalaziti i na Mozartovim i na sport klubovim redovnim kanalima, ali najprisnije će svakako biti na ovome što radimo sami, najlakše će biti naći to jer ćete sam naš materijal imati na jednom mestu. A što se tiče Twittera, da, tu takođe možemo da se pohvalimo, već 450 pratilaca, iako smo tek pre 10 dana krenuli, tako da čini mi se da jako lepo se razvija ova priča i vidite i sami da se trudimo da vam nudimo što je više moguće sadržaja, pogotovo sada kada budu kvalifikacije svake nedelje, bit će još više razloga da se radujete i da gledate atraktivan sadržaj, pa pratite nas i dalje i vidimo se.